Samo društvo i Haris Dilaver, napadač Jelka Harse, prošlo kolo protiv Zvijezde Bod, osvojen u Gdeviku. Prvi gol sezone, sigurno vam je pao kamen sa srca, da tako kaže. Pa da, jeste ovaj prvi gol u sezoni, drago mi zbog gola. Naravno, moje samopoznanje jednostavno može porasti poslije tog gola, a jedna teška utakmica, mislim da Zvijezda je tražila te bodove spase, eto, uspjeli su osvojiti bod. Mislim da smo mi možda bolje čak igrali, ali oni su iskoristili par naših grešaka u odbrani. Poveli dva puta, mi smo se vraćali, pokazali smo opet jedan karakter, da imamo kvalitetne čak izmjene. Oni su možda napravili taj preokret i izjednačili smo 2-2 i dobar je i bod, naravno. Da, u naredno kolo na Bilno polje stiže ekipa Tuzla City-a koja igra na početku sezoni veoma dobro. Vaše očekivanje? Stvarno, ekipa Tuzla ima izuzetno kvalitetne pojedince. Evo, to pokazuje i njihova stanja na tabeli. Drugi su trenutno na tabeli, dobro igraju, imaju dobrog strelca, napadača, Voju Parpa, koji skoro svako kolo postiže go. Biće jedna teška utakmica, ali mi, evo, već dvije utakmice nismo pobijedili na domaćem terenu. Očekujemo uz opet podršku s tribina da ćemo dati maksimum na terenu i da ćemo konačno staviti na Bilno polje. Da, evo, očekuje se ta prva pobjeda u sezoni, iako svi misle da je Tuzla nešto lakši protivnik, međutim, najgore igrati takve utakmice kada se treba motivisati igrač. Pa da, Tuzla nije neki veliki klub, ali evo, pokazuju to, na tabeli su drugi, naravno. Više nema veliki mali timova, oni su dokaz za to i mislim da će oni doći ovdje da se nadigravaju uz jednu dobru atmosferu, pa vidjet ćemo, ja se nadam da ćemo mi dati maksimum, da ćemo doći do prva tri boda kući. Šta misliš o ovom otvaranju Premier lige? Sarajevo želje u vrhu, Zrinski je malo kaskao. Da, plaćaju ove ekipe koje su igrale Evropu. Danak tome, evo vidimo, mislim da ih malo stigao umor, ali kroz prvenstvo, dugo je prvenstvo, mislim da će oni ponovo pokazati svoj kvalitet, da će se boriti tu Željezniča, Zrinski, Široki, Željo. Evo, mi pokazujemo da možemo isto dobri biti. Ima dobri ekipa, mislim da je liga kvalitetna i da će ove godine biti stvarno zanimljivo prvenstvo. Hvala puno.